polovini 1956. godine donosi Zakon o višim školama, a uskoro i odluku o osnivanju Više komercijalne škole u Beogradu. Viša ekonomsko-komercijalna škola je osnovana da obrazuje kadrove više stručne spreme za ekonomiku privrednih organizacija. Škola počinje sa radom 1956. godine pod nazivom Viša ekonomsko-komercijalna škola. Tadašnje prostorije nalazile su se u ulici Lole Ribara 48. Nedovoljna kvalifikovanost finansijsko-knjigovodstvenog kadra i poznavanje stranog jezika ukazala je 1960. godine na potrebu osnivanja nove više škole. Inicijativu za osnivanje pokrenulo je Udruženje knjigovođa Srbije. Viša finansijsko-knjigovodstvena škola otpočela je rad u prostorijama zgrade tadašnje druge ekonomske škole u Beogradu u ulici Gospodara Vučića broj 50. Na svom skromnom početku školi su na korišćenje dodeljeni jedna velika sala za rad 3 dana nedeljno, 4 učionice i 3 prostorije za kancelarije. Iste godine, na inicijativu Savezne spoljno-trgovinske komore, osniva se Viša škola za spoljnu trgovinu. Cilj škole je bio da obrazuje novi mladi kadar sposoban da zadovolji potrebe spoljne trgovine u novim složenim uslovima privredne ekspanzije. Prostorije škole su se tada nalazile u ulici Vase Pelagića 23. Radni kolektiv Tri srodne više ekonomske škole maja 1968. godine jednoglasno se odlučuje da osnuje jedinstvenu višu školu pod nazivom Viša ekonomska škola. Prve 2 školske godine novoosnovana škola ostala je u dotadašnjim prostorijama integrisanih škola. Rad škole u 3 objekta prostorno dosta udaljenih nije pružao povoljne uslove izvođenja nastave. Da bi problemi bili smanjeni, krajem 1970. godine izvršava se koncentracija nastave i službi u zgradu u ulici Gospodara Vučića broj 50. Izgradnja novog objekta, prilagođenog potrebama škole, započela je 1974. godine i trajala je sve do 1977. Nova zgrada u kojoj se škola i danas nalazi ima ukupnu površinu 11.600 kvadrata. Sve poslove oko izgradnje, primopredaje i proračuna radila je tročlana komisija koju su činili tadašnji direktor Nebojša Potkonjak, profesor dr. Milorad Tešić i finansijski rukovodilac Toma Vojislav. 1987. u sastav škole ulazi tada već afirmisana Viša škola za primenjenu informatiku i statistiku. Nastala je integracijom Više škole za primenjenu informatiku i Više statističke škole. Povezivanjem informatike i ekonomije dobijaju se kadrovi osposobljeni za novi trend sve većeg uvođenja računara i elektronske obrade podataka u preduzećima, bankama, javnoj upravi i drugim finansijskim institucijama. Prelazak iz samoupravnog socijalističkog sistema na tržišnu ekonomiju zahteva promenu i osavremenjavanje nastavnih planova i programa, što 1988. godine dovodi do nastanka Više poslovne škole. Značajnom promenom koncepta studiranja 2002. godine, prelaskom iz dvogodišnjih u trogodišnje primenjene studije, Viša poslovna škola menja naziv u Beogradska poslovna škola. Narodna skupština Republike Srbije 2005. godine usvaja novi zakon o visokom obrazovanju koji je usaglašen sa principima Bolonjskog procesa. Nadležna komisija za akreditaciju i proveru kvaliteta juna 2007. godine donosi rešenje da Beogradska poslovna škola ispunjava uslove potrebne za akreditovanje, čime škola sa statusa više škole prelazi na status visoke škole strukovnih studija. Beogradska poslovna škola je među prvima počela sa primenom novih tehnologija u procesu evaluacije znanja studenata. Elektronsko polaganje ispita, uobičajeno u većini evropskih zemalja, od školske 2009-2010. omogućeno je i u Beogradskoj poslovnoj školi. Tim stručnjaka škole, na čelu sa direktorom profesorom dr. Milijom Samardžićem, uspešno je realizovao ceo projekat, čime su postignuti zavidni rezultati na tom polju.
Radi usavršavanja sistema obrazovanja, izdvajanjem značajnih sredstava iz budžeta škole formiraju se 4 nove računarske laboratorije sa preko 150 računara i serverska sala najnovije generacije, čime je ukupan broj računara povećan na 400. Za potrebe izvođenja nastave potpuno je renoviran i opremljen prostor u suterenu škole. Danas škola ima 6 amfiteatara, preko 20 slušaonica, 9 internet učionica, kao i studentski klub. Škola posjeduje kompletno renoviranu, klimatizovanu i udobnu biblioteku i čitaonicu sa 120 mesta. Takođe je urađena kompletna elektronska katalogizacija celokupnog fonda biblioteke sa preko 10.000 naslova, tako da studenti preko interneta mogu da pretražuju literaturu u školskoj biblioteci. Nastavni i IT kadar naše škole isprojektovao je sopstvenim kapacitetima objedinjenu studentsku evidenciju koja godišnje obrađuje preko 500.000 studentskih zahteva. Pre 3 godine škola je pokrenula izdavanje časopisa Info, koji se bavi studentskim pitanjima, školskim aktuelnostima i informisanjem studenta o svim pitanjima bitnim za studiranje. Izdavačka delatnost škole objavljuje preko 50 stručnih naslova godišnje. U avgustu 2009. godine potpisan je memorandum o saradnji između Beogradske poslovne škole i Kanadskog državnog koledža Algonquin iz Otave. Slična međunarodna saradnja odvija se i sa Johannes Kepler univerzitetom iz Linca u Austriji, sa Stavanger univerzitetom iz Norveške, a treba spomenuti i saradnju sa Aristotel univerzitetom iz Soluna, kao i sa Srpskom gimnazijom Dositej Obradović iz Temišvara, univerzitetom Vasilije Goldiš iz Arada i fondacijom Kokalis Michael Porter iz Zagreba. Posebno atraktivnu saradnju škola ima sa Univerzitetom kooperativnih studija u Štutgartu na čelu sa rektorom dr. Joakimom Weberom. Naši studenti su već bili u Nemačkoj, a na jesen 2011. godine očekujemo prvu grupu nemačkih studenata koji će kod nas pohađati nastavu na engleskom jeziku. Beogradsku poslovnu školu posjetile su delegacije Libije, Južnoafričke republike i Narodne republike Kine. Još jedna od skoro uvedenih novina je studentska manifestacija Vikend Beogradske poslovne škole na Zlataru, gde na tematskim seminarima studenti stiču iskustva koja će im biti dragocena u budućem profesionalnom radu. Na skupu studenta visokih škola Višijadi 2011. godine, održanoj u Bugarskoj, Beogradsku poslovnu školu predstavljalo je 250 studenta sportista. Beogradska poslovna škola dobitnik je mnogih eminentnih nagrada i priznanja. Jedna od njih je i prestižna međunarodna nagrada Diskobolos za projekat Poslovna inteligencija kao alat za merenje procesa, osvojena u decembru 2009. godine. Beogradska poslovna škola je potpisnica sporazuma Ujedinjenih nacija Globalni dogovor. Globalni dogovor je najmasovnije dobrovoljno udruženje kompanija
posvećenih usaglašavanju svojih poslovnih aktivnosti sa 10 univerzalnih principa društveno odgovornog poslovanja iz oblasti ljudskih prava, radnih prava, zaštite životne sredine i borbe protiv korupcije. Najnovija dostignuća savremene teorijske misli i poslovnog iskustva škole u oblasti ekonomije i informatike krunisane su akreditacijom 4. godine visokih strukovnih studija. Za svoj jubilej, 55-godišnjicu rada, naša škola akreditovana je za sticanje visokog strukovnog obrazovanja drugog stepena i zvanje specijaliste strukovnih studija Professional Master. Time su obezbeđene važne komparativne prednosti koje će biti osnov uspešne karijere svakog studenta. Sve pomenuto u ovom kratkom filmu, zajedno sa atraktivnom lokacijom, povoljnom cenom školovanja i kvalitetnim nastavnim kadrom, sposobnim da svoje znanje i iskustvo nesebično prenesu na nove generacije, Beogradsku poslovnu školu, Visoku školu strukovnih studija čini jednom od najatraktivnijih ne samo u Srbiji, nego i na Balkanu.